Zrakoplova, preko ratnih vođa i bitaka, do izuma. Ratovanje je oblikovalo naše živote. Unaprijedile su ga tehnološke inovacije. I vojnici gurnuti do ruba. Utrka za taktičkom prednošću često je odlučujući čimbenik u ratu. There's always a technological race in warfare. Sophisticated new technology. Development of the first computers. Technology has massively changed the face of warfare in the 20th century. Ova serija prikazuje i rangira najpoznatija i najutjecajnija obilježja ratovanja s inovacijama koje su promijenile pravila igre i obuzele ljudsku maštu, te u kritičnom trenutku promijenile odnos snaga. Ovo je top lista odlika modernog ratovanja. U ovom ćemo nastavku vidjeti najutjecajnije vojne zapovjednike 20. stoljeća, te ih rangirati prema strateškoj inovativnosti, vještinama upravljanja, slavnom statusu i općenitom utjecaju na pobjedu u ratu. The great commanders are those who value their men's lives as if they were their own. To be a really good commander, of course, what you need is to have a view of the broader strategic picture. It has to be a master of his profession. Being lucky in itself is not enough to get you through the battlefield day. You have to know what you're doing. Prvi je na redu general kojeg su njegovi vojnici zvali Medvjed. Drugoga kolovoza 1990. iračka vojska okupirala je naftom bogatog susjeda Kuvajt. Irački diktator Saddam Hussein želio je kuvajtske naftne zalihe kako bi izvukao vlastito gospodarstvo iz krize. Saddam wanted to stifle dissent at home, and he also saw that at a time of falling oil prices, Kuwaiti oil resources would be a significant addition to his own and a significant generator of income for Iraq. Kad su pregovori s UN-om propali, koalicijske snage poslane su u akciju. Njihov američki zapovjednik na 10. mjestu naše ljestvice, Norman Schwarzkopf. Čin, general s 4 zvjezdice u vojsci SAD-a, u vojnoj službi od 1956. do 1991. General Schwarzkopf, of course, got this famous nickname Stormin' Norman because of the sheer size of the man. But also, he had something of a reputation for a short temper. General Schwarzkopf bio je veteran Vijetnamskog rata, imao je više od 30 godina vojnog iskustva i uživao je velik ugled među podređenima. Godine 1991. Schwarzkopf je zapovjedao nad 700.000 savezničkih vojnika, uključujući one iz Saudijske Arabije, Kuvajta i Velike Britanije. Njegov je vojni cilj bio jednostavan – osloboditi Kuvajt. We got a big job to do. It's a big enterprise over here and a lot of responsibility, and I take it very, very seriously, and frankly, half the night I think about it too. Schwarzkopf je 16. siječnja 1991. zračnim i raketnim napadima na Irak započeo operaciju Pustinjska oluja. Osim što je zapovjedao koalicijskim postrojbama, morao je i objašnjavati svoje planove medijima. I assure you we will attack them relentlessly until either we are prevented from attacking them any further by weather or we have destroyed them all. There's no doubt at all that he came across very well in press conferences. He was seen as a man who could be trusted. From the media perspective, he was not at all a Stormin' Norman. They just saw this rather
shall we say, cuddly, sort of bear-like man who was very amusing and able to convey a great story to the press. Schwarzkopf je zračnim napadima uspješno prekinuo neprijateljske komunikacijske linije te linije opskrbe. No sljedeći će potez biti njegov najveći test, kopnena invazija. Da bi u tome uspio, general Schwarzkopf planirao je smjelu vojnu obmanu. Zavarao je iračke zapovjednike u vezi s tim odakle će koalicijske snage napasti. Na medijskim konferencijama natuknuo je da će invazija biti amfibijska operacija. All the while he was mustering a vast armoured force that would swing in a left hook around the Iraqi forces, including the Republican Guard, envelop the Iraqi forces inside Kuwait itself, but also prevent them from making a strategic withdrawal into Iraq. Koalicijske snage iznenadile su Sadamovu vojsku. Nakon samo 100 sati Irak se predao i kopnene su borbe završile. Koalicija je izgubila 115 vojnika. Cijeli je svijet hvalio Schwarzkopfa zbog te pobjede. He won the campaign, he won it with very few casualties, and he won it in a very short period of time. I have a great feeling of the great victory, and I think everybody else does. And how anybody dares even imply that some way, we did not achieve a great victory, whoever does that obviously doesn't know what the hell they're talking about. It's that simple. He was a successful general who delivered exactly what he was asked to do. He was personally brave, a great inspiration to others, and the perfect coalition commander, because he inspired confidence. Budući da je osigurao pobjedu u Zaljevskom ratu, Schwarzkopf zauzima 10. mjesto naše ljestvice. Sljedeći na listi najutjecajniji zapovjednik zračnih snaga u Drugom svjetskom ratu. Saveznici su 1942. pokrenuli niz bombardiranja njemačkih gradova. Many hundreds of bombers took off for the greatest raid Berlin ever had. These Lancasters are just a fraction of the mass flight of giants that flew over the German capital and gave it hell. Bio je to dio strategije da se Hitlera prisili na predaju, a osmislio ju je zapovjednik na 9. mjestu naše ljestvice, Arthur Harris. Čin, vrhovni zapovjednik britanskog bombarderskog zapovjedništva, u vojnoj službi od 1914. do 1946. Air Chief Marshal Sir Arthur Harris was an extraordinary man. Bluff, gruff, known as Butcher by his airmen. Harris je u Prvom svjetskom ratu bio pilot lovačkog zrakoplova i s neba je svjedočio strahotama pozicijskog ratovanja. Harris, like many of the leaders in the Second World War, is shaped by his experience in the First. Čvrsto je vjerovao da su zračne snage ključne za budućnost ratovanja i 1942. Harris je postao vrhovni zapovjednik britanskog bombarderskog zapovjedništva. Even before the war, Britain had been dead set on a strategy of building up air power. It was going to use steel, not flesh, wherever possible to win this next war. U počecima rata protiv Njemačke glavna je strategija bombarderskog zapovjedništva bila precizno bombardiranje, gađanje ciljeva kao što su vojne tvornice i željezničke pruge, kako bi se neprijatelju otežalo napredovanje u ratu. No tehnologija nije bila dovoljno precizna i bombarderi bi često promašili cilj. Stoga je osmišljen potpuno novi pristup zasićivanja cijelog područja bombama. Harris je zdušno zagovarao tu strategiju. He believed absolutely fundamentally that the area bombing of Germany was necessary to destroy the cities, destroy the war-fighting capability of the Third Reich. His job, he felt, was to destroy Germany, and that's what he set out to do. Once the British Prime Minister had agreed, Harris's next job was to convince the public. There are a lot of people who say that bombing can never win a war. Well, my answer to that is that it has never been tried yet, and we shall see. He needed to up the ante in terms of Bomber Command's PR.
propaganda, and so started making a number of incredibly tough-talking, ruthless, belligerent broadcasts. It may take a year, it may take two, but for the Nazis, the writing is on the wall. Let them look out for themselves. Harris je tvrdio da Britanija može pobijediti u ratu s pomoću dovoljno bombardera Lancaster. U svibnju 1942. počeo je prvi napad 1000 bombardera. Cilj je bio njemački industrijski grad Keln. Bio je to najveći zračni napad u povijesti u kojem je trećina grada razorena. Tada je zapovjednik dobio nadimak Bombarder Harris. Slijedili su napadi na Essen i Bremen, a u veljači 1945. više od 3000 tona bombi bačeno je tijekom 3 noći na Dresden. To je prouzročilo golemu vatrenu stihiju, a 1000 su ljudi poginule. Njemačka je bila na rubu poraza i Churchill je zaustavio bombardiranje. The key to all of this, of course, is to work out, did it shorten the war? I think it did shorten the war because it destroyed the war-making capability of the Third Reich. It has a huge impact on the German war effort, and of that there is absolutely no question whatsoever. The fuel supplies, the components, the vehicles, the aircraft, the communication systems, and that, to me, is the justification for the bomber campaign. Arthur Bombarder Harris na 9. mjestu naše top liste. Sljedeći je na ljestvici američki general s 5 zvjezdica. Ožujak 1945. Američke i filipinske postrojbe nastoje osloboditi glavni grad Manilu od japanskog okupatora. Every inch of ground has to be fought for in the murderous house-to-house battle. Za jednog američkog zapovjednika ta emisija imala osobno značenje. The stricken and burned out city awaits the leader of the assault, General MacArthur, the man who said, "We will return." Na 8. mjestu top liste zapovjednika Douglas MacArthur. Čin general s 5 zvjezdica u američkoj vojsci, feldmaršal filipinske vojske, u vojnoj službi od 1903. do 1964. Douglas MacArthur odrastao je na divljem zapadu, a 1899. upisao se na vojnu akademiju West Point, koju je završio kao najbolji polaznik. Godine 1917. tijekom Prvog svjetskog rata MacArthur je bio najmlađi američki zapovjednik divizije u povijesti. Borio se zajedno sa svojim vojnicima u rovovima i odlikovan je 13 puta. Nakon rata MacArthur je brzo napredovao i 1930. postao je načelnik stožera američkih kopnenih oružanih snaga. Godine 1941. Amerika je ušla u Drugi svjetski rat nakon što je Japan bombardirao Pearl Harbor. Istog je tjedna Japan napao Filipine. Budući da je MacArthur ondje u 30-ima izgradio vojne snage, bio je idealan izbor za obranu otoka. And in the Pacific Philippine Islands, America's General MacArthur has been placed in command. No Japanci su slomili otočnu obranu i ubrzo zauzeli glavni grad Manilu. January 2nd, 1942, Manila falls. Manila lasts 26 days. Japan's endless flow of invasion forces doomed Manila. Premda je predvodio snažan otpor, MacArthur je bio prisiljen napustiti Filipine. No general je tada dao svoje znamenito obećanje. I said to the people of the Philippines whence I came, I shall return. Tonight, I repeat those words.
I shall return. MacArthur i mornarica pokrenuli su operaciju oslobađanja Pacifika od japanske okupacije koja se zasnivala na jedinstvenoj strategiji za obilaženje dobro utvrđenih neprijateljskih položaja. Every island has to be fought for. It's incredibly tough. It's a very bloody and long campaign, but he's the right man for the right job, for the right time. Inovativna strategija uključivala je zauzimanje jednog po jednog strateški važnog pacifičkog otoka. No, za MacArthura najvažniji dio operacije bio oslobađanje otoka koje je morao napustiti. He is determined, absolutely determined, to liberate the Philippines and from there on to the Japanese home islands. U ožujku 1945. MacArthur je predvodio operaciju oslobađanja. General Douglas MacArthur is extremely successful with his island-hopping campaign across the North Pacific, and within 3 years he's at the gates of Japan itself. 6 mjeseci nakon oslobođenja Filipina, MacArthur je svjedočio potpisivanju japanske kapitulacije na palubi bojnog broda Missouri. No, vojna služba generala s 5 zvjezdica još nije završila. MacArthur je 1950. zapovjedao južnokorejskim snagama u borbi protiv invazije sa sjevera. Zbog predložene strategije zavadio se s američkim predsjednikom Trumanom, koji je želio manje agresivan pristup. No, budući da je osigurao savezničku pobjedu na Pacifiku, zauzima 8. mjesto naše ljestvice. Slijedi zapovjednik u kojega je Adolf Hitler imao najviše povjerenja. Tijekom Drugog svjetskog rata njemačke su podmornice bile najstrašnija plovila na moru, a na čelu podmorničke flote bio je zapovjednik koji je na 7. mjestu naše top liste, admiral Karl Dönitz. Čin, vrhovni zapovjednik njemačke mornarice, u vojnoj službi od 1910. do 1945. Karl Dönitz was a First World War German U-boat commander, an ace. He was one of the best of the best. U međuratnom razdoblju Dönitz je brzo napredovao unutar mornarice, imao je veliku viziju njemačke podmorničke flote i kad je 1939. postao njezin zapovjednik, počeo je provoditi svoj plan. He sees a marrying of human material with amazing new German technology to create an absolutely devastating arm of the German armed forces. Dönitz je smatrao da su podmornice ključne za njemačku pomorsku dominaciju. Osmislio je strategiju prema kojoj će slomiti Britance izgladnjivanjem. Njegove su podmornice napadale trgovačke brodove koji su dovozili zalihe preko Atlantskog oceana. If you can cut off that supply or indeed erode it to a very, very serious degree, Britain would be basically forced to the negotiating table. There would be no other way out. Dönitz je naredio podmorničkim posadama da zajedno gađaju brodove, služeći se takozvanom taktikom vučijeg čopora. One U-boat in particular will typically radio in that it's found a convoy, and the other U-boats will then converge to form a wolf pack. Bila je to nemilosrdna, no veoma uspješna strategija. Njome su potopili 2/3 svih savezničkih brodova. No, potapanje brodova bila je opasna misija. Dönitzovi vojnici imali su najveću stopu stradanja od svih njemačkih snaga. Tijekom rata na moru je poginulo više od 20.000 vojnika. Admiral je osobno posjećivao podmorničke posade, znajući da bi im svaka misija mogla biti posljednja. Dönitz is not a particularly likable character. He was a rather vain man. However, he did care for his crews. He was absolutely loyal to the last to his men in the U-boat army.
Denic je bio uvjeren da s dovoljno podmornica može pobijediti u ratu, no ovisnost podmornica o radiokomunikaciji odvešće ih u propast. The Germans didn't quite understand that the British were able to listen to German radio communications, and they were then able to triangulate the position of U-boats from those radio transmissions, and then send in hunter-killer groups to destroy those U-boats. Sreća je podmornicama okrenula leđa i od 1943. nadalje gubici su bili toliki da je Denic počeo povlačiti flotu iz područja sukoba. Nakon Hitlerove smrti 1945. admiral ga je naslijedio na mjestu predsjednika Njemačke. Tu je dužnost obnašao samo 20 dana, dok Njemačka nije kapitulirala. Denic je osuđen kao ratni zločinac na sudu u Nürnbergu, ali nakon 10 godina pušten na slobodu, te je ostatak života proveo blizu Hamburga, sve do smrti 1980. Admiral Karl Denic na 7. je mjestu top liste zapovjednika. Sljedeći je poseban vrhovni zapovjednik. 6. lipnja 1944. Dok su 24.000 savezničkih vojnika plovile prema Normandiji, jedan je američki zapovjednik nervozno čekao da vidi hoće li njegov plan uspjeti. He is aware there's incredibly bad weather, there's already been a delay, but he makes that crucial decision. Činilo se da je na kocki sudbina svijeta. It's an extraordinary responsibility. And indeed, on the eve of D-Day, he'd written a little note saying, "No, I'm sorry it's failed, it's my fault." And he slipped it in his pocket, just in case things did go wrong. He was a man who recognized the risks that he was taking and was prepared to shoulder that burden. Vrhovni zapovjednik normandijskog desanta na 6. je mjestu naše ljestvice, Dwight Eisenhower. Čin, general s 5 zvjezdica u vojsci SAD-a. U vojnoj službi od 1915. do 1952. Eisenhower would be remembered as the ultimate diplomatic warrior. He was a thoughtful, almost a rather philosophical figure, I think, and somebody extremely sensitive to the costs of war. Dwight David Eisenhower rodio se 1890. i odrastao u velikoj obitelji u Kansasu. Upisao se na Vojnu akademiju West Point s 20 godina, a 1918. dolazi prvi put na položaj zapovjednika, trenira tenkovske postrojbe. No, Prvi svjetski rat završio je prije nego što je Eisenhower imao priliku sudjelovati u borbi. U međuratnom razdoblju brzo se uspinjao i 1941. promaknut je u brigadnog generala. Iste godine Amerika se pridružila saveznicima u borbi protiv nacističke Njemačke. 1942. Eisenhower, poznati kao Ike, bio je zadužen za saveznički sjevernoafrički desant. Pod njegovim je zapovjedništvom bilo više od 100.000 savezničkih vojnika. He was almost completely untested. In fact, he'd never seen combat, which is unusual, I think, in a major commander. But he had a great many qualities that people recognized and respected. Eisenhower je od samog početka shvaćao koliko je za planirani desant važna potpora javnosti. I have complete confidence that the soldiers, sailors and airmen and all the civil populations of the United Nations will demonstrate once and for all that an aroused democracy is the most formidable fighting machine that can be devised. 8. studenoga 1942. Eisenhowerove su se postrojbe iskrcale u Maroku, odande je on poveo ofenzivu na neprijateljske položaje na istoku u Tunisu. Nakon 6 mjeseci borbi u pustinji, saveznici su napokon izvojevali pobjedu u Sjevernoj Africi. Nakon toga Eisenhower je predvodio uspješan desant na Siciliju. A 1943. postavljen je za zapovjednika Vrhovnog stožera savezničkih ekspedicijskih snaga. No, sljedećega je godine čekao najveći izazov, dan D. Eisenhowerov dar za diplomaciju tada je stavljen na najveću kušnju. His political skill was very important.
being able to balance up Roosevelt against Churchill, being able to balance up American against British Commonwealth forces. S obzirom na nepovoljne vremenske uvjete, zapovjednikova je najveća odgovornost bila odrediti najpogodnije vrijeme i mjesto za invaziju. On the night of the 6th of June, Eisenhower finally gave the go-ahead. But what a difficult decision to make. Iskrcavanje u Normandiji bilo je prekretnica u ratu. Nakon gotovo 2 mjeseca krvave borbe, Francuska je oslobođena. Liberated France pays tribute to the Supreme Allied Commander at a great military ceremony in Paris. In the name of his people, General de Gaulle decorates General Eisenhower with France's highest honor, the Cross of Liberation. U svibnju 1945. nacistička Njemačka napokon je kapitulirala i Eisenhower se vratio u Ameriku kao ratni junak. The United States Capitol is proud to lead the nation in saying welcome home to one of the greatest and one of the most modest military leaders of all time. 8 godina poslije Eisenhower je postao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, no zbog svojeg je doprinosa savezničkoj pobjedi na 6. mjestu naše ljestvice. Dolazimo do prvih 5 mjesta najvećih vojnih zapovjednika. Dosad smo vidjeli inovativne generale koji su bili voljni riskirati i vodili su vojske do pobjede. Sada nas čekaju najstrašniji zapovjednici kojima nema premca. Sljedeći je na listi zapovjednik iz Prvog svjetskog rata. Prvi svjetski rat iznjedrio je mnoge velike zapovjednike. Britanci su imali feldmaršala Heiga. Francuzi su imali Filipa Petena, no jedan se američki general istaknuo time što je pomogao dovršiti rat. On je na 5. mjestu. John Joseph Pershing. Čin general armije SAD-a u vojnoj službi od 1886. do 1924. What you saw was what you got, and what you saw was a sort of grim, determined officer. Not someone you choose to sit next to at a dinner party, but that's not what his job was. He was there to be a general to represent his country. Kad je u Europi počeo rat, Britanija i Francuska zajedno su se borile protiv Njemačke. No nakon 3 godine njihove su vojske bile iscrpljene i potražile su američku pomoć. ...16. travnja 1917. Amerika se uključila u rat i general bojnik John Joseph Pershing odabran je da organizira profesionalnu vojsku. To nije bio lak zadatak. When America came into the war, they had an army of almost nothing. I think it's 25,000 regular soldiers. Almost nothing. They had the National Guard. Nothing. And they had to mobilize from a standing start. Bez časnika, stožera, pa čak i strojnica, Pershing je uspio izgraditi američke ekspedicijske snage. Kad su stigle u Europu, britanski i francuski generali željeli su zapovijedati američkim postrojbama, no Pershing je imao drukčiji plan. It became obvious to the British High Command that he was not going to be pushed around. British Command was soon dealt a fairly heavy blow by Pershing's refusal to allow the Americans to be commanded by anyone other than himself. Pershing i njegova vojska naučili su pravila rovovskog ratovanja na bolan način. He repeated many of the mistakes that the Allies had made earlier in the war, particularly using his men as was described as cannon fodder and pushing them forward into the attack in long lines. As raw material, as soldiers, they're wonderful. They're fit, enthusiastic, but they don't know what to do. They've never been under fire.
Američki je general povukao svoje postrojbe i ponovno ih obučio na temelju izvučenih pouka. Kad su bili spremni, Pershing je naredio da krenu u napad. Ovaj put njegovo je zapovijedanje odredilo ishod rata. Pershing je krenuo u rat s profesionalnom vojskom od 130.000 ljudi. Do kraja rata u američkoj su vojsci služila 4 milijuna vojnika. The introduction of American forces is absolutely key to the Allied victory. They meant the Germans couldn't win. They utterly depressed the Germans. At every level, they are trapped. They know they can't win once the Americans arrive. There are millions of them. There was no getting away from the fact that bringing in fresh troops like that in such large numbers was a crucial part of winning the war. General John Joseph Pershing na 5. mjestu naše top liste zapovjednika. Slijedi najpoznatiji njemački feldmaršal. He develops this idea of the key thrust where you just keep going. This concept of moving with extreme force very quickly. He's very good at commanding troops at the front. Na 4. je mjestu naše ljestvice pustinjska lisica Erwin Rommel. Čin, feldmaršal njemačke vojske, u vojnoj službi od 1911. do 1944. 10. svibnja 1940. Njemačka je pokrenula invaziju na zapadnu Europu i u samo 6 tjedana okupirala Francusku. Rommel je zapovijedao 7. oklopnom divizijom i učinkovito se služio taktikom munjevitog rata. Rommel commands the 7th Panzer Division, and he's incredibly successful in piercing through the Allied lines and racing towards the coast. Uspjeh u Francuskoj Rommelu je priskrbio mjesto među Hitlerovim najdražim zapovjednicima. Hitler is so pleased with Rommel that he promotes him quite rapidly up to Major General. Sljedeće godine Rommelu dodijeljen Afrički korpus. Njemački se general brzo istaknuo, probivši se kroz pustinju i zastrašivši britansku 8. armiju. The British troops themselves, who were rather impressed and over-impressed by the cut and dash of this figure who seemed to sort of appear across the desert, strike and then disappear again, and thrust forward and come out of nowhere and make daring maneuvers. And from this he gets the nickname of the Desert Fox. Rommel je uskoro promaknut u feldmaršala i njemačka si je propaganda dala oduška. Unatoč početnim uspjesima, Rommelov afrički korpus s vremenom je potisnut u Tunis, te je on povučen u Europu prije nego što se njegova vojska napokon predala u svibnju 1943. No u nacističkoj Njemačkoj Rommel je i dalje bio junak. Tactically, he's still a very good commander. He's still very much in people's forefront. So you don't sack them and humiliate them, you just rest them for a bit until you've got another role for them. Godine 1944. Rommela je čekao najveći test. Morao je obraniti zapadno bojište od očekivanog savezničkog desanta. Izazov je bio naslutiti gdje će se saveznici iskrcati. Rommel je želio postaviti glavne divizije na ključna mjesta duž obale, no ostali su zapovjednici smatrali to prevelikim rizikom. The chief difference between Rommel and the more senior commanders was Rommel's belief that you had to throw the enemy back into the sea where they landed, so that you focused all your resources at the front to bring immediate power to bear on the enemy. Rommel je nadglasan i njemačke snage nisu raspoređene na obalu. Kad su se saveznici iskrcali u Normandiji, uživali su sve prednosti neočekivanog napada. Once those forces build up too much, it's too late.
they can have a battle, the Germans can hold up the Allied advance, but ultimately they're never going to get them out of France again. Jedanaest dana nakon dana D, Rommel je putovao u automobilu koji je napao zrakoplov Spitfire te je sletio s ceste. Dok se oporavljao od ozljeda, Hitlerov je omiljeni general počeo sumnjati u njemačku pobjedu. He became increasingly disillusioned, I think. It was perhaps not so much a loss of faith in Hitler, but a loss of faith in Hitler's capacity to bring about German victory. Hitler je 20. srpnja 1944. ranjen u atentatu. Za urotu je osumnjičeno 7.000 ljudi. And although Rommel is in no way involved directly in the plot, his name is mentioned in the same sentence as people who have been involved, and that is enough to seal his fate. Rommela su 14. listopada 1944. kod kuće posjetila 2 časnika. Optužili su ga za sudjelovanje u uroti protiv Hitlera te ponudili slavnoj pustinskoj lisici 2 mogućnosti. You have a choice. You could be placed on trial and court-martialed, after which you will be hanged and your family will be sent to a concentration camp, or you can do the honorable thing and commit suicide. And Rommel, obviously to protect his wife and son, killed himself. Javnosti je rečeno da je Rommel umro prirodnom smrću i pokopan je uz najviše državne počasti. The Desert Fox will always be remembered as one of Germany's greatest leaders and probably Germany's greatest general. Feldmaršal Erwin Rommel na 4. mjestu naše top liste zapovjednika. Slijedi majstor gerilskog ratovanja. He will be remembered in their history as the man who, by his genius, liberated the country by military means. Na 3. mjestu vijetnamski general Giap. Čin, general Vijetnamske narodne armije, u vojnoj službi od 1944. do 1991. U ožujku 1954. počela je bitka za Dien Bien Phu. Francuske su se postrojbe utaborile u zaštićenoj dolini, no njihova je strategija išla Giapu na ruku. This gave General Giap the perfect opportunity to mass military forces and arm artillery and anti-aircraft guns to surround and destroy a French force at Dien Bien Phu. Deseci tisuća vijetnamskih seljaka nosili su oružje i zalihe Giapovim vojnicima skrivenima u brdima. Giap was crucial to put it into practice, to organize the supply lines, to have all these carriers in place, to make sure that the very heavy weaponry was carried in pieces to this mountainous terrain and then assembled. Vijetnamci su otvorili topovsku paljbu. Opkoljenim Francuzima prekinute su linije opskrbe i nakon 2 mjeseca borbe predali su se. General Giap izašao je iz bitke kao junak, no pobjeda je imala visoku cijenu, poginulo je oko 8.000 Vijetnamaca. He was, in essence, a very ruthless commander, prepared to take heavy losses, but nevertheless very dedicated ideologically and militarily to the fulfillment of a military victory. Vo Nguyen Giap postao je vojni general još 10 godina prije pod vladavinom Ho Chi Minha. Giapova se vojska ubrzo morala dokazati, najprije protiv Japanaca 1945. zatim protiv Francuza 1954. No najveći je izazov za Giapa tek slijedio. Godine 1965. Amerika se uključila u Vijetnamski rat. Giap je zapovjedao komunističkim snagama i ovaj put primijenio gerilsku taktiku protiv američkih postrojbi. Njegov smisao za logistiku ponovno je odigrao ključnu ulogu. He was a perfect general, particularly when it comes to supply lines, to making sure the troops are well equipped.
30. siječnja 1968. deseci tisuća Đapovih vojnika pokrenuli su takozvanu ofenzivu Tet. Izvodili su koordinirane napade u gradovima diljem Južnog Vijetnama. This is a war where he was going to deliberately engage and force his own people to be committed to a war. And although his physical appearance wasn't that of a great military leader, his mind was exactly that. Saigon je pao 1975. i nakon 20 godina borbi Vijetnamski rat napokon završio. Đap je poveo Vijetnam u neovisnost i na 3. je mjestu naše top liste zapovjednika. Sljedeći je slavni ratni general. He was able to move his troops forward impressive distances day after day. And he was always fighting to get more logistics to enable him to push on, push on, push on. He was tough with his men, but he produced results. Na 2. je mjestu naše top liste zapovjednika general George Patton. Čin, general s 4 zvjezdice u vojsci SAD-a, u vojnoj službi od 1909. do 1945. Patton was a larger-than-life personality, and he liked that. He is that archetypal American uniform buff with his chrome-plated helmet and his ivory-handled revolvers. Patton's reputation among his troops was on the whole a positive one. They liked his aggression, which they saw as, really, frontiersman aggression, real American. George Patton rodio se 1885. u Kaliforniji. Prvi je put bitku iskusio 1916. u američkom ratu s Meksikom. U Prvom svjetskom ratu zapovijedao je tenkovskom brigadom u borbi protiv Njemačke i odlikovan je. He appreciated the value that armor would have in coming campaigns, the speed, the shock action, and he saw that through into his style of leadership during the Second World War. Saveznici su 8. studenoga 1942. pokrenuli sjevernoafrički desant. Patton je predvodio 300.000 vojnika koji su se iskrcali na obalu Maroka. Poveo je vojnike u boj i u nekoliko su dana zauzeli Casablanku. Slijedila je uspješna vojna operacija i Patton je promaknut u general pukovnika. Zatim je na red došao desant na Siciliju. Patton je zapovjedao 7. armijom i služio se smjelim taktikama kako bi zavladao otokom. Sicilija je pala u savezničke ruke u roku od 6 tjedana, a do rujna je cijelo Sredozemlje bilo oslobođeno. Nakon toga, svi su se usredotočili na Francusku. Poslije iskrcavanja u Normandiji, Pattonova se 3. armija pokušala probiti prema istoku. The breakout from the Normandy beachhead suited Patton's views of warfare. He had the space, the freedom of maneuver, the armoured forces to exploit his theories to the full. General se poslužio njemačkom taktikom munjevitog rata i njegove su postrojbe brzo napredovane. His armored divisions fanned out very rapidly, drove the Germans back. They swept across France. No Hitler još nije odustao.
16. prosinca 1944. iznenadnim napadom Hitlerova je vojska pokušala presjeći savezničke snage na dva dijela, probijajući liniju njihove obrane. Ta je protuofenziva postala poznata kao Ardenska operacija. Američke su postrojbe izolirane i brzo im je nestajalo zaliha. Pattonova je vojska priskočila u pomoć. Bila je to ključna pobjeda. No, američki je general imao mnogo važniji cilj. It was a distraction. What he wanted to do was to push on east, to get across the Rhine and get stuck into Germany proper. He had imagined riding a tank into Germany in the autumn of 1944. He had to be patient. S vremenom je Patton ušao u Berlin i nakon rata ostao je u okupiranoj Njemačkoj. No u prosincu 1945. Patton je doživio automobilsku nesreću te je umro od ozljeda nekoliko dana poslije. Pokopan je uz svoje vojnike. Slavni general Drugog svjetskog rata George Patton zauzima drugo mjesto naše top liste zapovjednika. Na 10. mjestu zapovjednik iz Zaljevskog rata Norman Schwarzkopf. Na 9. Arthur Bombarder Harris. General s 5 zvjezdica Douglas MacArthur na 8. mjestu. Na 7. admiral Karl Dönitz. Na 6. Dwight Eisenhower. Na 5. general John Joseph Pershing. Njemački Erwin Rommel zauzima 4. mjesto. Na 3. je vijetnamski general Giap. Na 2. general George Patton. A sad ćemo otkriti tko je na 1. mjestu top liste vojnih zapovjednika. He was an inspirational commander. I mean, he got people to realize that things were possible which before they thought were impossible. He was a man who encapsulated military success. He was a success tactically, operationally. He understood what he needed to achieve strategically. Na 1. mjestu naše ljestvice ruski pobjednički general Georgij Žukov. Čin maršal Sovjetskog saveza u vojnoj službi od 1915. do 1957. U lipnju 1941. Njemačka je napala Sovjetski savez. Nekoliko mjeseci poslije, Moskva je bila pod opsadom i obrana grada bila je prvi veliki test generala Žukova. It looked almost indefensible. There were only a few thousand troops left and the Germans were approaching at a fast pace. Ruski je zapovjednik ojačao gradske obrambene položaje i pripremio borce da pruže otpor. He's able to marshal whatever forces he can in relative safety behind Moscow, and then waiting for the precise moment when the Germans have reached to within literally a few miles of the capital, unleashes a counteroffensive. Just at the most tired and drives them back about 36 miles. No, to nije posljednji put da je Njemačka napala Rusiju. Georgij Žukov rodio se u Ruskom carstvu 1896. 1940. postao je načelnik glavnog stožera Crvene armije i bio je jedan od malobrojnih zapovjednika koji su se usuđivali suprotstaviti ruskom vođi Josifu Staljinu. Zhukov's secret for handling Stalin was in many ways military success. The fact was that he was invariably the one tactician operational commander who could get it right. Kolovoz 1942. Staljingrad. Žukov je tada bio Staljinov zamjenik, zadužen za obranu grada koji je nosio ime njegova vođe. 1 milijun vojnika bilo je pod njegovim zapovjedništvom i njegov oštar stil zapovjedanja poticao je snažnu odanost. There was no tolerance for failure, and I think that would have galvanized and focused every single subordinate. There could only be one objective: military victory under Zhukov. Nakon 3 mjeseca krvavih uličnih borbi, Žukovljeva je vojska zahvatila Njemce poput škara i presjekla im linije opskrbe.
He's able to reduce them to starvation, reduce them, they have no more ammunition to put up severe resistance, and he destroys them. And it's this idea of depth, building up reserves, fighting with just sufficient force to pin an enemy, and then enveloping. He uses this tactic again and again and again. Slijedila je oštra zima i 2. veljače 1943. neprijatelj se predao. Žukovljev je sljedeći zadatak bio izvojevati pobjedu u najvećoj tenkovskoj bitki rata. Bitka kod Kurska bila je posljednji očajnički pokušaj Njemaca da poraze Crvenu armiju. Stand back, you would see the relationship in the different parts of a battlefield. And he's really the first Soviet commander who understood that that's what you need to do in modern war. 9. svibnja 1945. Žukovljeva je Crvena armija osvojila Berlin. I think for Zhukov this was an extraordinary moment. He'd achieved really what he'd set out to achieve, what he'd promised to Stalin. Vodeći obranu protiv Trećeg rajha, Žukov je postao narodni heroj. He is the man who presides over the end of the Second World War in Europe. And in many ways, it is his military victory. Ubrzo nakon rata, Žukovljev je odnos sa Staljinom narušen i ruski vođa postao sumnjičav prema pobjedonosnome maršalu. He didn't like the idea that here was a person basking in the glory of having defeated Hitler, and he wanted to be the one who could claim that glory for himself. When Stalin thought Zhukov had risen too high, he brought him down low. Žukov je 1946. degradiran na nevažan regionalni položaj. No ruski triumfalni zapovjednik iz Drugog svjetskog rata Georgij Žukov na vrhu je naše ljestvice. 10 zapovjednika koji su promijenili ratovanje. 10 zapovjednika koji su promijenili svijet.